Pomolimo se. Bože, u srcu svoga Sina, koje je ranjeno našim grijesima, otvorio si nam beskrajno blago ljubavi. Daj da mu plemenitom zadovoljštenom uzvratimo i da mu iskazujemo pravo štovanje. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Ovako govori Gospodin Bog. Evo me, sam ću potražiti ovce svoje i sam ću ih pasti. Kao što se pastir brine za ovce svoje kad se nađe u za stado raspršeno, i ja ću se pobrinuti za svoje ovce i skupiti ih iz svih mjesta u koja se raspršiše dan oblaka i mraka. Izvest ću ih iz naroda, skupiti ću ih iz zemalja i dovesti ih u zemlju njihovu, da ih pasem na gorama izraelskim, po svim dolinama i travnjacima. Pas ću ih na izvrsnim pašama, ovčinjaci će im biti na visokim gorama izraelskim. Ondje će počivati u dobrim ovčinjacima i pas će na sočnim pašama po gorama izraelskim. Sam ću pasti ovce svoje i sam ću im dati počinka, riječ je Gospodina Boga. Potražit ću izgubljenu, dovesti natrag zalutalu, povit ću ranjenu i okrijepiti nemoćnu, bdjeti nad pretilom i jakom, past ću ih pravedno. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Rimljanima. Braćo, nadaleko stiže. Ta ljubav je Božja razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. Doista, dok mi još bijasmo nemoćni, Krist je u svoje vrijeme za nas bezbožnike umro. Zbilja, jedva bi tko za pravedna umro, možda bi se za dobrat koji odvažio umrijeti. A Bog pokaza ljubav svoju prema nama ovako, dok još bijasmo grešni. Krist za nas umrije, koliko ćemo se sada više
više sada, kad smo opravdani krvlju njegovom, pasti po njemu od srđbe. Doista, ako se s Bogom pomirismo po smrti sina njegova, dok još bijasmo neprijatelji, mnogo ćemo se više pomireni, spasiti životom njegovim. I ne samo to, dićemo se u Bogu po gospodinu našem Isusu Kristu, po kojem se dobismo pomirenje. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Pastir, dobrim govori Gospodin, i poznajem svoje ovce i mene poznaju moje. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Navještaj svetoga evanđelja po Luki. Hvala tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus farizejima i pismoznancima ovu prispodobu. Ko to od vas, ako ima 100 ovaca pa izgubi jedno od njih, ne ostavi onih 99 u pustinji, te pođe za izgubljenom dok je ne nađe? A kada je nađe, stavi je na ramena, sav radostan, pa došao kuće, sazove svoje prijatelje i susjede i rekne im: radujte se sa mnom, nađo ovcu svoju izgubljenu. Kaže vam, ko će, tako će na nebu biti veća radost zbog jednog obraćena grešnika, negoli zbog 99 pravednika kojima ne treba obraćenja. Riječ je Gospodnja. Hvala tebi, Hriste. Evo tko može sjesti, neka sjedne. Hvaljen Isus i Marija, draga braće i sestre. Drago mi je da sam danas s vama, da možemo skupa slaviti patron ove župe. Danas, širom naše nadbiskupije, mnoge župe slave upravo svetkovinu presvetog srca Isusova, jer presveto srce Isusovo slavi se u mnogim župama naše nadbiskupije. Neki dan sam gledao, skoro najviše crkava u Bosni posvećeno je upravo srcu Isusovu. Nije to mala stvar. Čini mi se da samo sveti Ante ima više crkava nego srce Isusovo. A zašto je to tako? Zato što je srce Isusovo baš to koje nas najviše ljubi i voli. Čašćenje srca Isusova potječe još iz srednjeg vijeka, kad su u Francuskoj posebno duhovni učitelji častili i u srcu Isusovu otkrili onu ljubav, onu želju, ono što nam najviše treba. I sveta Marija Margareta Alacoque imala je viđenje, imala je nalog da proširi tu svetkovinu, da proširi slavlje presvetog srca Isusova. I 1865. godine je taj blagdan uveden za cijelu crkvu. Kažem, zašto baš srce Isusovo? Zato što nas ono najviše voli. Bog je pokazao svoju ljubav tako da je poslao svoga sina za nas. Svoju ljubav iskazao je kroz Isusa. A znak ljubavi upravo je srce. Kažu jedna priča da jedan propalica sklopio ugovor s đavlom. Ovaj mu je
obećao bogatstvo i slavu, a on, a taj propalica, đavlo je obećao svoju dušu. Na koncu, đavao mu je postavio jedan uvjet. Zatražio je srce njegove majke. I propalica išao je do kraja. Jedne noći ubio je majku, izvadio je srce i po noći u tami ponio je vragu. Trčao je i kako je bila tama, spotakao se i pao. Još toplo majčino srce tiho je prošatalo. Sine, jesi li se povrijedio? Evo, ova priča govori nam o bezgraničnoj majčinoj ljubavi, a usporedbi s Isusovom ljubavlju svatko ljudsko srce je premalo. I baš zbog toga, zbog te bezgranične ljubavi kojom nas Isus ljubi, i danas slavimo ovaj patron. Ako smo pažljivo slušali današnja čitanja iz Svetog pisma, puno su nam govorila. Do Drugog Vatikanskog koncila uglavnom su molitve na misi govorile o tome, isticale su zadovoljštinu za uvrede, za grijehe koje mi činimo srcu Isusovu. A danas, nakon Drugog Vatikanskog, ističe se aktivna ljubav prema srcu Isusovu. Ljubav prema Bogu i ljubav prema čovjeku. A toj ljubavi najviše nas može naučiti baš srce Isusovo. Ljubavi prema Bogu, ljubavi prema čovjeku i ljubavi prema rodnoj grudi. Ako smo pažljivo slušali prvo čitanje, bilo je zbilja kao da je pisano danas za nas. U prvom čitanju Bog kao dobri pastir brine se za svoj narod koji je u progonstvu. Prorok Ezekijel taj narod tješi da ustraje u vjeri. I sam Bog kaže, potražit ću izgubljenu. Dovesti natrag zalutalu, okrijepiti nemoćnu. Sam ću potražiti ovce svoje i skupit ću ih iz svih mjesta i dovesti ih u zemlju njihovu. Da ih pasem po gorama, past ću ih na izvrsnim pašama. Kao da danas nama govori. I župljani ove župe nalaze se u progonstvu. Nalaze se tako blizu svojih kuća, a opet tako daleko. Razlozi su mnogi tome. Od političkih, sigurnosnih, ekonomskih i drugih. Ali evo, hvala srcu Isusovu, pomaci se vide. Kreće se naprijed. Već treba i već se vidi korak naprijed, već se vidi povratak. Jedino što bih vam ja danas htio reći jest, nemojte izgubiti vjeru, nemojte izgubiti nadu i nemojte izgubiti želju za povratkom. Svatko od vas neka se prisjeti kako se osjećao kad je morao napuštati svoje domove. U srcu je bila sigurno svakog od vas samo jedna jedina želja. Vratiti se kući. Vratiti se, pa makar i u porušeno, makar i u popaljeno, samo da sam na svojem.
Vjerujem da je svatko od vas tako osjećao tih dana kad je morao odavde ići. Ja vas pitam danas, ima li danas toliko želje za povratkom kao što je bilo onih dana kad ste napuštali svoje kuće? Ne dopustite da ta želja u vama umre. Nedopustivo je i nemojte dopustiti da se drugi više brinu za povratak nego vi sami. Nemojte dopustiti da župniku bude više stalo do povratka ili općini ili esfor ili bilo kome drugom nego vama. Nemojte da netko drugi više želi povratak nego vi. Sjetite se što vam je u srcu bilo, kako ste se željeli vratiti kad ste napuštali. Kažem, neka vam ta želja ne umre, jer to je vaš rodni prag. To je vaša rodna kuća. To je vaše dvorište. Vjerujem da i vi to osjećate i znate, ali posvijestite si još jednom. To je sigurno, na rodnom pragu sunce najljepše sija. Na rodnom dvorištu mjesec najsrebrenije sija. Zvijezde su najbliže vašem domu, kad ste kod svoje kuće. Ne zaboravite to. Ne zaboravite gdje ste učinili prve korake. Ne zaboravite gdje ste proveli djetinjstvo, gdje ste proveli mladenačku radost. Ne zaboravite ni oltar gdje ste sklopili ženidbu. Ne zaboravite gdje ste odgajali svoju djecu. Odgajali ste ih upravo ovdje, u vašoj kući, u vašem rodnom mjestu, na rodnom pragu. I još nešto vrlo, vrlo važno. Ne zaboravite da su ovdje grobovi vaših očeva i majki, braće i sestara, rođaka, djece i prijatelja. Ne zaboravite to. Oni su ovdje proveli svoj vijek, proveli su cijeli svoj život pod ovim podnebljem, pod ovim gorama i ovim šumama. Tu su živjeli, tu imaju pravo dočekati i dan uskrsnuća. Nemojte dopustiti da njihovi grobovi budu obrasli travom i korovom. Znam da je teško, znam da nije lako, ali ponavljam još jednom, ne dopustite da ta želja u vama umre. Na to ste dužni, na to vas poziva i srce Isusovo. Ne mora to biti sutra, preko sutra, ali nemojte dopustiti da ta želja u vama umre. I na kraju, neka se i danas iz vaših srca, iz vaših grudi vine zavjet. Zavjet koji je psalmist ispjevao. Psalam kaže: nek mi se desnica osuši, nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako tebe, Gospodine, zaboravim. Recimo i mi: nek mi se desnica osuši, nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako tebe, rodna grudo, zaboravim. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje,
svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga gospodina, Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i izašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi, suditi žive i mrtve, i njegovo kraljestvo neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Pomolimo se Otcu koji nam je u svome Sinu Isusu pokazao da je naš dobri pastir. Recimo zajedno, dobri pastiru, usliši nas. Dobri pastiru, usliši nas. Poradi Isusa koji je došao potražiti i spasiti sve izgubljeno, ne dopusti da jedan čovjek propadne, molimo te. Dobri pastiru, usliši nas. Tvoj Sin Isus umro za čovjeka. Daj da svi ljudi upoznaju i prihvate tu veliku ljubav, molimo te. Dobri pastiru, usliši nas. Isus je od različitih naroda stvorio jedan Božji narod, crkvu. Daj da se svi ljudi i narodi pomire u ime njegovo, molimo te. Dobri pastiru, usliši nas. Mnoge plemenite čežnje ljudske srdaca ostaće na zemlji neispunjene. Daj da sva srca osjete nebesku utjehu, molimo te. Dobri pastiru, usliši nas. Daj da se svi ljudi uče od Isusa poniznosti i sljubavljeno se jarama života, molimo te. Dobri pastiru, usliši nas. Milosrdnom srcu Isusovu preporučamo sve naše drage pokojne i poginule. Primi u svoje nebesko kraljestvo, molimo te. Dobri pastiru, usliši nas. Primi, nebeski Oče, naše molitve koje ti upućujemo iz ove Euharistije. Primi i one koje nosimo u svojim srcima, to te molimo po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu.
primio gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Pogledaj, gospodine, neizrecivu ljubav svoga sina, da naš prinos bude tebi mio, a nama pomirba za grijehe, po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Običaj je kaj patron župe da se kupi jedna posebna lemozna za obnovu crkava ili gradnju crkava. Pa eto, kad prođe prakararu, da znate da je to za obnovu. Ima i tamo dvije tašne, pa ćete u prakaratur naći. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo gospodinu, Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, gospodine sveti, oče svemogući vječni Bože, po Kristu našem gospodinu. On, uzdignut na križ, u beskrajnoj ljubavi svojoj, sama sebe za nas predade. Iz probodenog rebra izli krv i vodu, vrelo tajstvo crkve, da svi ljudi, privučeni spasitelju u otvorenom srcu, u radosti crpe iz nepresušnog izvora spasenja. I stoga, sa svetima i anđelima, tvoju slavu veličamo, pjevajući bez prestanka. Izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Ovo je tajna naše vjere. Tvoju smrt, gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši crkvu svoju u ljubavi zajedno sa papom našim Ivanom Pavlom i nadbiskupom našim kardinalom Vinkom i sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Spomeni se i naše braće i sestara koji uslušu nadu skrsnuća
i svih koji preminuše u tvom smilovanju privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. O Kristu, iz Krista mi, o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Ose koji jesi na nebesima, sveti se, ja svetom Anti, tebi Bog sveti Anto, ja Bog. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, tako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Svjetsko je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Pružite znak mira jedni drugima. Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da obiđeš oko moj, nego samo reci riječ i odraće duša moja. Ko je spreman za sveto pričest, neka dođe bliže oltaru ovdje. Thank you.
Mišlju, pa ti ne vidla ruži. Sada Bog ne ovdje ti ostalo. Sada se išlo okrat, pa mi to ostalo. Mane, babske, košlja, da se čaje. Ja ruži. Hajdemo tu kako mi nije veli ljudi. Hvala Bogu, opravo. Prišla kača i jedna. Bože, nek nas privuče Tvome Sinu, da mi, obuzeti istom ljubavlju, umijemo prepoznati njegovo lice u svojoj braći. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Običaj je da na ovako veliki lijepi blagdan na kraju mise bude i blagoslov s presvetim sakramentom, pa ćemo mi to sada lijepo po božnosti obaviti. Svet. Thank you.
otkupitelju ljudskoga roda. Isuse preslatki, otkupitelju ljudskoga roda. Pogledaj na nas pred oltarom tvojim ponizno prostrte. Pogledaj na nas pred oltarom tvojim ponizno prostrte. Tvoji smo i tvoji hoćemo da budemo. Tvoji smo i tvoji hoćemo da budemo. A da mognemo s tobom što čvršće biti sjedinjeni. A da mognemo s tobom što čvršće biti sjedinjeni. Evo se danas svaki od nas drage volje. Evo se danas svaki od nas drage volje. Posvećuje presvetome srcu tvojemu. Posvećuje presvetome srcu tvojemu. Tebe istina mnogi nisu nikada upoznali. Tebe istina mnogi nisu nikada upoznali. Tebe su prezrevši tvoje zapovjedi mnogi odbacili. Tebe su prezrevši tvoje zapovjedi mnogi odbacili. Smiluj se jednima i drugima, dobri Isuse. Smiluj se jednima i drugima, dobri Isuse. I sve i pritegni svetome srcu svojemu. I sve i pritegni svetome srcu svojemu. Kralj budi gospodine. Kralj budi gospodine. Ne samo vjernima. Ne samo vjernima. Koji se nisu nikada od tebe odmetnuli. Koji se nisu nikada od tebe odmetnuli. Nego i rasipnim sinovima koji su te ostavili. Nego i rasipnim sinovima koji su te ostavili. Učini da se ovi u kuću očinsku brzo povrate. Učini da se ovi u kuću očinsku brzo povrate. Da od bijede i glada ne poginu. Da od bijede i glada ne poginu. Kralj budi onima. Kralj budi onima. Koje kriva mišljenja zavaravaju. Koje kriva mišljenja zavaravaju. Ili nesloga rastavlja. Ili nesloga rastavlja. Pozovi ih natrag u luku istine. Pozovi ih natrag u luku istine. I jedinstvu vjere. I jedinstvu vjere. Da naskoro bude jedno stado i jedan pastir. Da naskoro bude jedno stado i jedan pastir. Daj gospodine crkvi svojoj. Daj gospodine crkvi svojoj. Sigurnu i potpunu slobodu. Sigurnu i potpunu slobodu. Udjeli svim narodima mir i red. Udjeli svim narodima mir i red. Učini da sa čitave zemlje odjekuje jedan glas. Učini da sa čitave zemlje odjekuje jedan glas. Budi hvala božanskom srcu. Budi hvala božanskom srcu. Koje nas je spasilo. Koje nas je spasilo. Isusu slava i čast u vijeke. Amen. Isusu slava i čast u vijeke. Amen. Thank you.
hleba dao si njima. Tvoje svaku slast u sebi ima. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, daj nam, molimo, tako častiti sveta od tajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećam u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocijenjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocijenjena krv Isusova. Blagoslovljen Isusu presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isusu presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezno začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezno začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji. Ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje. Neka nam bude po riječi tvojoj. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala. I prebila među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se, milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju poznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, slavi uskrsnuća privedeni budemo, po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako mi jaše na početku, tako i sada i vada, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako mi jaše na početku, tako i sada i vada, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako mi jaše na početku, tako i sada i vada, i u vijeke vjekova. Amen. Za sve pokojne i župe pećine, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, tako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdrava Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Sveto osjeća mi grešnike. Počivali u miru. Amen. Na koncu ove svete mise, draga braćo i sestre, kličem velika hvala Bogu dragom što nas je poživio do ovoga dana. Evo lijepo smo proslavili patron župe Pećine, svetkovinu presvetog srca Isusova, makar trenutno nema nikoga od vjernika na području župe. Iako je sve pusto i prazno, naši su domovi kao i crkva razrušeni, a neki ispaljeni, ipak su naši i mi ih volimo. Drago nam je doći u svoje rodno mjesto, na svoje ognjište. Molimo Boga da se naše želje što prije ispune i da se vratimo na svoje staro mjesto. I svi mi ovdje nazočni jeste znak da će se, ako Bog da, brzo i ostvariti naša iščekivanja. Hvala našemu propovjedniku velečasnom Darku Tomaševiću, župnom vikaru župe Novi Travnik, na riječi utjehe i ohrabrenja upućene danas nama vjernicima. Velika hvala župniku župe Novi Travnik i dekanu Travničke dekanije prečasnom Žarku za ljubav i pažnju prema meni i svim vjernicima župe Pećine, koji se većinom nalaze na području župe Novi Travnik. Imamo sada i svoju vlastitu misu svake nedjelje i blagdana. Hvala vam na gostoprimstvu i na razumijevanju za naše potrebe za zajedništvom. Zajedno smo jači, iste nas brige taru, iste nas boli, progone, iste nas želje i težnje za povratkom se rađaju u našem srcu. Hvala Gospodinu, gradonačelniku Novoga Travnika, gospodinu profesoru Nikoli Džambas, na velikoj brizi oko povratka u župu Pećine. Molimo vas, budite nam pravi domaćin i pomozite nam što prije vratiti se u ovo mjesto. Hvala gospodinu Marku Kolar ispred udruge prognani izbjeglih Novog Travnika, koji je zbilja se svim snagama založio da se što prije vratimo na ovo mjesto. Hvala i svima vama koji ste aktivno sudjelovali na ovoj svetoj misiji. Hvala našim dragim pjevačima Novog Travnika, časnim sestrama Anici i Kati. Iskrena hvala gospodi iz Esvora za sve dosadašnje pronalaženje rješenja naših poteškoća. Hvala vam i za danas, te se i u buduće preporučava vašoj zaštiti. Dao Bog da nas dogodne u ovo doba bude što više u svojim domovima, da budemo pravi domaćini svojim dragim gostima koji nam dođu za naš dragi patron župe, presveto srce Isusovo. Amen.
Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u miru. Nam ispoznani